Zahvaljujući Ministarstvu poljoprede, odnosno Upravi za veterinu, opština Šid će vrlo brzo zaključiti novi ugovor o uklanjanju životinjskih otpada, odnosno uginuća iz naseljenih mesta na teritoriji naše opštine. Upravo za veterinu nam je obezbedila ove godine još lakši ugovor, odnosno svi ljudi koji imaju uginuće svojih domaćih životinja će direktno prijavljivati uginuća predsjednicima mesnih zajednica na teritoriji naseljenih mesta. U naseljenom mestu Šid će direktno prijaviti na broj 712-122 ili komunalnom inspektoru i u najkraćem roku Energozelena će doći da ukloni uginulu životinju i odneće ih na propisano mesto gdje se vrši dalje tretman, odnosno spaljivanje uginuća.